Predsjednik Rusije Vladimir Putin naložio je ministru za vanredne situacije Aleksandru Kurenkovu da u zoni poplave u Hersonskoj oblasti, koja je izazvana sabotažom kijevskog režima na Kahovskoj hidroelektrani, organizuje pomoć ljudima i rad na sanaciji posljedica katastrofe, rekao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Ruske i ukrajinske vlasti se međusobno optužuju za granatiranje brane koje je dovelo do poplava, zbog koji je na hiljade ljudi ostalo bez svojih domova, dok su stotine hiljada njih ostali bez normalnog pristupa vodi za piće. Kijev tvrdi da je pucanje brane ruska ekološka bomba masovnog uništenja, dok iz Moskve poručuju da je reč o terorističkom aktu koji su izvele ukrajinske snage u okviru svoje kontraofanzive.